Još jedno pitanje Hafizu, šta je učenje Kur'ana u snu i činjenje zikra? Hvala vam. Ona taj od hajera, ako robu, znači sanje da uči Allahov govor, da vid posticanja na hajer i da osoba treba da bude to kao vid podstraha na hajera na što Allah voli, da takvo djelo kasnije pretvori u javi. A to je dobro nagovijest da je rob od hajera koji uči Kur'an noću.